Poštovani gledaoci, pratite Zaječarski dnevnik za četvrtak 29. april. Moje ime je Katarina Golubović, a ovo su vesti dana. Preminula porodilja iz Zaječara zaražena koronavirusom koja je na svet donela zdravu devojčicu. Set obuka u okviru projekta Kad žene vode ove nedelje održan u prostorijama Rarisa. Zaječarac Dimitrije Balabanović brani boje grada i države na poslovnom izazovu Zapadnog Balkana. Petak najtopliji dan ove godine, maksimalna temperatura u Zaječaru čak 26 stepeni. U Univerzitetskom kliničkom centru u Nišu preminula je porodilja BM stara 27 godina iz Zaječara zaražena koronavirusom koja je pre dva dana rodila zdravu devojčicu, prenose mediji. 27-godišnja BM iz Zaječara koja se porodila u Niškom kliničkom centru u 35. nedelji trudnoće preminula je jutros u 7 sati i 20 minuta. Ranije je PCR testom utvrđeno da je njena beba negativna na koronavirus, a ona se nalazila u potpuno zadovoljavajućem zdravstvenom stanju i pod neprekidnim je nadzorom lekara, saopšteno je iz kliničkog centra. A u Zaječaru je prema posljednjim podacima potvrđeno 17 novih slučajeva zaraze od testiranih 105 uzoraka. Nažalost, na infektivnom odeljenju zdravstvenog centra Zaječar jedan pacijent je izgubio bitku sa koronavirusom. Do sada je zaražavanje koronavirusom u Zaječaru potvrđeno kod 4924 lica, od kojih 4644 više nema znakova infekcije na testiranju. U Zaječarskoj bolnici od posljedice infekcije virusom COVID-19 trenutno se leči 59 pacijenata, a na kiseoničkoj potpori su 34 inficirane osobe. Do sada je 15.435 osoba primilo prvu dozu vakcine, dok je 11.246 građana revakcinisano. A tokom uskršnjih i prvomajskih praznika od 30. aprila do 4. maja zdravstvene službe Doma zdravlja u Zaječaru funkcionisaće po izmenjenom režimu rada. Zdravstvena služba za zaštitu predškolske i školske dece radiće od 9 do 17 sati u prostorijama zdravstvene zaštite predškolaca u prizemlju Doma zdravlja, dok odrasle osobe bez povišene temperature i respiratornih tegoba mogu da se jave službi za zdravstvenu zaštitu odraslog stanovništva u ambulanti broj 1 u centru grada ili ambulanti u Kotlujevcu od 9 do 17 časova. COVID ambulanta u Domu zdravlja biće dostupna svim građanima sa respiratornim simptomima i povišenom temperaturom od 7 do 20 sati, a stomatološka služba radiće od 9 do 13 časova. Vakcinacija lica protiv infekcije virusom COVID-19 drugom dozom Sinopharm vakcine od 30. aprila do 4. maja obavljaće se u selima po već utvrđenom rasporedu, dok će se vakcinacija na punktu Domu kulture u Kotlujevcu obavljati u petak 30. aprila od 8 do 18 sati, a od 1. do 4. maja od 8 do 13 časova. Set obuka u okviru projekta Kad žene vode, koji je ove nedelje održan u prostorijama Rarisa, ima za cilj unapređenje položaja žena u lokalnoj zajednici kroz ekonomsko osnaživanje i unapređenje položaja žena sa sela. Sve učesnice imale su priliku da nauče osnove bavljenja ruralnim turizmom, dobiju informacije na koji način se registruje gazdinstvo, koji fondovi i izvori finansiranja su im dostupni, kao i šta je sve potrebno da bi se vodilo jedno etno domaćinstvo. Aleksandra Jonović iz Lubnice ima ideju da izgradi smeštajne kapacitete sa oko 30 ležajeva, dečija igrališta, bazen i da organizuje paintball u šumi i izlete kvadovima do Romulijane. Dok Sabina Martić iz istog sela želi da u postojeće poljoprivredno gazdinstvo ugradi i seoski turizam. Njihove ideje dovele su ih na obuke u okviru projekta Kad žene vode. Ovakav projekat je veoma edukativan, naučili smo mnogo toga i o marketingu i o poslovanju, samim tim o nekim zakonima, propisima što se tiče same edukacije, samog turizma i preporučili bi svim ženama da se prijave za jednu ovakvu edukaciju. Znači nam jako puno i saznali smo dosta korisnih informacija, pogotovo što se tiče zakona da bi došli do takvog nekog projekta.
Regionalnoj agenciji za razvoj Istočne Srbije ovo je drugi projekat u saradnji sa gradskom upravom koji se tiče osnaživanja žena iz ruralnog područja sa idejom da se ženama pomogne pre svega u sagledavanju svih opcija koje imaju i u pokretanju neke njihove ideje. Praksa je pokazala da žene koje su tada prošle obuku, s tim da su tada bile i žene iz samog grada, onaj deo njih koji je počeo neki svoj biznis, većina njih i dan danas radi i pokazalo se kao potpuno opravdano i negde na mestu da se ponovo rade iste stvari. Verovatno treba obratiti pažnju na ovakav vid rada sa ženama i sa inače osobama koje su kritičnije u funkcionisanju, da im se ponudi opcija, a da onda negde svi zajedno pomognemo da se njihove ideje realizuju i u praksi ostvare. Nakon što ostvare svoje poslovne ideje i pokrenu svoj biznis, RARIS će ovim ženama i dalje biti na raspolaganju i uključiti ih u svoj postojeći sistem, što će im i tekako biti od koristi da svoj biznis razvijaju i unapređuju. Povodom predstojećih uskršnjih praznika, turistička organizacija grada Zaječara organizovala je tradicionalno farbanje uskršnjih jaja koja su danas darivana školi za osnovno i srednje obrazovanje Jelena Majstorović. Učenici ove škole zahvalili su se na ovom divnom gestu i uzvratili su skromnim poklonima koje su pripremili konfekcijski šivači u svojoj radionici. Želim da se zahvalim i članicama Udruženja žena, Udruženje žena iz Grljana, zatim članicama Udruženja žena Božur iz Zvezdana, takođe i članicama Udruženja žena Romula iz Gamzigrada, kao i članicama Udruženja žena iz sela Vražogrnac, jer ova prelepa jaja su u stvari njihovih ruku delo. Želim da kažem da su to žene koje su izuzetno vredne, kreativne, koje se odazovu na svaki naš poziv kao turističke organizacije grada Zaječara i svaku našu manifestaciju učine posebnom, da li pripremom tradicionalnih srpskih jela ili prezentovanjem svojih tradicionalnih rukotvorina. Podelom jaja ispred turističke organizacije grada Zaječara sam poželela svoj deci da u sreći, zdravlju, veselju i svima vama ovde da lepo provedete predstojeće uskršnje praznike, naravno sve u skladu sa epidemiološkim merama. Pravoslavni vernici u Srbiji imaće za uskršnje i prvomajske praznike 5 neradnih dana, a ukoliko su zaposleni, to znači da na posao neće ići od petka 30. aprila do srede 5. maja, odlučilo je Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. A prema kalendaru Ministarstva prosvete, prolećni odmor za đake počinje 30. aprila i završava se 9. maja. Apoteke Adonis Zaječar. Veliki asortiman lekova, dijetetskih suplemenata, bebi opreme, kozmetike i čajeva. Izdavanje lekova na recept i na vojne recepte. Pomagala na nalog. Tim posvećenih profesionalaca je tu da vas posavetuje i odgovori na sva pitanja. Apoteka Adonis 6, Kotlujevac, preko puta Doma zdravlja. Apoteka Adonis 8, Hajduk Veljkova 16, kod Amana. Apoteke Adonis Zaječar. Autoškola Sanja ABC Hajduk Veljkova 7A preko puta Amana. Obuka vozača u Zaječaru za A1, A2, A i B kategoriju, a u Boru za B, C i CE kategoriju. Ponesi volju, dobit ćeš znanje i spremni smo za polaganje. Uvek je pravo vreme da se na obuku krene Autoškola Sanja ABC za siguran put do dozvole. Telefoni 060 0444 042 i 063 8024 230. Zajednica ribolovaca Timočka krajina i Zaječara kao korisnik ribolovnog područja Timok obavila je utorak 27. aprila plansko poribljavanje Bovanskog i Grliškog jezera postavljanjem gnezda za oplođenom ikrom smuđa. Ovakav način poribljavanja smuđem naših ribolovnih voda smatra se najproduktivnijim jer je ikra u specijalnim kavezima zaštićena. Za tekuću godinu planirano je još i poribljavanje Rgotskog jezera kao i jezera Sovina sa Šaranom, što se očekuje neposredno nakon
prvomajskih praznika. A iz radne jedinice Zaječar kompanije Delta Agrar obaveštavaju pčelare da zatvore svoje košnice jer će se danas vršiti tretiranje voćnjaka hemijskim sredstvima na potezu jame Vrožogrnac i na potezu Veliki Jasenovac sve do 22 sata. Sport. Fudbaleri Timoka deklasirali su Moravu iz Vladičinog Hana sa 5:1 u 31. kolu Srpske lige Istok. Drugi zaječarski srpsko-ligaš ekipa Kablova ove srede doživeo je novi poraz pošto je poražen od Župe na domaćem terenu u Kotlojevcu rezultatom 0:8. Zaječarci su lideri sa 77 osvojenih bodova, 9 više od Popovčana koji imaju i utakmicu manje, dok je Radnički ostao na trećem mestu sa 64 boda i 7 kola pre kraja sezone, faktički je ispao iz trke za prvo mesto i plasman u baraž za popunu prve Lige Srbije. Petak će biti najtopliji dan ove godine, bar prema najavama meteorologa. Maksimalna temperatura u Zaječaru dostići će čak 26. podeok. Gledamo detaljniju vremensku prognozu. Meteorolozi za večeras i tokom noći najavljuju prolazno naoblačenje sa lokalnom pojavom kiše. U petak promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, toplo i u većem delu dana suvo. Kratkotrajna kiša biće lokalnog karaktera. Vetar slab i umeren, južni i jugozapadni. Najniža temperatura od 8 do 14, najviša dnevna od 24 do 27 stepeni. U Zaječaru u petak delimično oblačno i izuzetno toplo za ovo doba godine. Minimalna temperatura 12, maksimalna dnevna čak 26 stepeni. Veoma toplo biće i u subotu, ujutru i prepodne pretežno sunčano, a posle podne na oblačenje. Najniža temperatura od 10 do 15, najviša od 26 do 30 stepeni. U nedelju promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima i dalje toplo, a pojava kratkotrajne kiše biće lokalnog karaktera. Najniža temperatura kretaće se od 10 do 17, najviša od 25 do 30 stepeni. U toku noći ka ponedeljku zahlađenje. Pred sam kraj dnevnika i jedno obaveštenje. Započela je obnova saobraćajnice Kladovo-Donji Milanovac u dužini od 64,5 km radovima na rehabilitaciji dela državnog puta od Kladova do hidroelektrane Đerdap 1. Do 27. maja, kako stoji u saopštenju, u toku izvođenja radova saobraćaj će se odvijati jednom saobraćajnom trakom na izmeničnim propuštanjem vozila uz semaforsku signalizaciju. Pratili ste Zaječarski dnevnik za četvrtak 29. april. Hvala vam na pažnji i poverenju i prijatno uz naš program.